U baraž utakmici na stadionu Radničkog kraj Skrobare sastali su se borac iz Aleksandrova i borac iz Iđoša. Uspešniji je bio borac iz Aleksandrova rezultatom 5-2. Posle mnogo bolje organizovanije i pre svega efikasnije igre, fudbaleri borca iz Aleksandrova sasvim zasluženo su savladali imenjaka iz Iđoša. U baraž utakmici i sledeće sezone igraće u područnoj fudbalskoj ligi. Glavni sudija ove utakmice bio Miljan Mišić iz Renjanina, a njegovi pomoćnici Zlatko Lukić i Aleksandar Mihajlović, takođe iz Renjanina. Ekipa borca iz Aleksandrova igrala u sastavu: Medić, Kovačević, Zoran Opačić, Dragan Opačić, Grujić, Samolovac, Paunović, Đurić, Braku, Stepanović i Zečević. U igru su još ulazili Vujanić, Toškov i Lavrnja. Ekipa borca iz Iđoša igrala u sastavu: Karačonji, Radin, Paštrović, Rakić, Stanisavljević, Spahić, Čeleketić, Šugić, Kolarić, Bećaguli, Barbat. U igru su još ulazili Bojan Karačonji, Dudej i Stepanov. Početak meča bio je preloman kada je ishod ovog baraža u pitanju. Aleksandrovčani su poveli već u 8. minutu posle sjajnog prodora Grujića. Poslužen kao na tacni, Stepanović nije mogao ništa drugo nego da pospremi loptu u suprotan ugao. Na drugi gol nominalnog domaćina nije se dugo čekalo. Već u 10. minutu posle idealnog centrašuta Đurića na drugoj stativi odlično se snalazi Paunović i udvostručuje prednost na 2-0. Koliko su bili motivisani i spremni za ovaj duel plavo-crveni pokazali su u 16. minutu. Fenomenalni Grujić je ponovo ulozi asistenta, a egzekutor je bio centarfor Brakus. Međutim, tu nije kraj mukama ekipe iz Iđoša. U 25. minutu novi hladan tuš. Perfektan centaršut sa desne strane Paunovića nije ostavio mnogo mogućnosti Stepanoviću. Stameni napadač je iskoristio lošu procenu protivničke odbrane i postigao lep pogodak. Tek posle ovog primljenog gola i rezultata 0-4, ekipa iz Iđoša se trgla iz letargije i zaigrala na sve ili ništa. U 34. minutu, posle kornera koga je izveo Čeleketić, lopta je došla do Kolarića koji je zakucao u mrežu Aleksandrovčana i smanjio na 1-4. 5 minuta kasnije veliku kolosalnu priliku propušta ekipu u crvenoj opremi. Dobar centaršut i udarac glavom Kolarića mogao je možda da promeni tok meča, a bravuroznom intervencijom istakao se Medić i spasao svoj tim. U drugom poluvremenu, pogotovo posle isključenja Stepanovića, Iđošani navaljuju, propuštaju najbolju priliku na susretu. Centaršut Toškova nije na pravi način iskoristio Barbat, koji je zamalo bio neprecizan. Igrači trenera Golića nisu se predavali, pored negativnog rezultata, napadali su žestoko i uspeli su u 85. minutu da iskoriste trenutak nepažnje odbrane Livađana i preko Čeleketića i strelca Stanisavljevića dođu do rezultata 2-4. Ipak je oslabljeni sa čak dva igrača manje Aleksandrovčani preko najboljeg pojedinca susreta Grujića, koji je postigao fenomenalni gol posle solo partiture u 92. minutu, dolaze do pobede i konačnog rezultata ovog baraža: borac Aleksandrovo, borac Iđoš 5-2. Mi prvi 10 minuta smo dobili 3 gola i to je, mislim, odredilo utakmicu ovakav to kakav je. Da smo dali taj gol u prvom polju, možda bi drugačije bilo. Ovako, na kraju što vidite, bilo je do zadnjeg minuta, dobili smo sad gol, taj peti. Čestitam Aleksandru na daljem takmičenju i novoj pobedi. Mi imamo u sredu utakmicu protiv Grandulice, znači pružit će nam se još jedna šansa. Ako uspemo, vidit ćemo ko bude bolji pobedi. Teška utakmica, naravno, vidjeli ste. Za igranje, kamuli za gledanje. Mislim da je početak utakmice presudio i onih prvi 25 minuta. Posle smo pali malo, još ti kartoni. Čestitao bih navijačima našim, sa igračima mojim i gostima na fer i korektnoj utakmici. Šta vas očekuje u područnoj ligi? Sigurno želite mnogo kvalitetnije partije pružiti u odnosu na ovaj šampionat, međutim utakmica u baražu uvek neizvesna, pokazala je da je možda sigurno. Jeste, neizvesno, posebno što je jedna utakmica, znači nema kako se to kaže, ne znam, puštanja. Pa ništa, u području lige idemo da ostanemo, pošto smo stalno uđemo pa ispadnemo i tako već 2 godine. Nadam se da će ovaj treći put biti srećno po nas. Samo borba za opstanak ove prve godine, a sledeće tu u prvi pet ekipa šesti. Vidjet ćemo kako se bude stvari skretala. Vavane, evo zaista onako jedan spektakl kako i baraži trebaju da budu na kraju pobjede Aleksandra, tvoj komentar ove utakmice i čitava organizacija ovog meča. Po današnje utakmice igrali su prvak opštinske lige Kikinda, borac iz Iđoša, i prvak opštinske lige Kikinda, Nova Crnja, borac iz Aleksandrova. Pobednik direktno ide u području fudbalsku ligu, dok poražena ekipa, u ovom slučaju borac iz Iđoša, ima još jednu šansu u sredu u Žitištu da odigra protiv Gradulice. I pobednik iz tog duela ići će u području fudbalsku ligu. Današnja utakmica, videli ste i sami, baraži pobuđuju veliko interesovanje.
veći broj gledalaca, kvalitetna fudbalska predstava. Mislim da je borac Aleksandrov zasluženo plasman izborio za područnu fudbalsku ligu, mada je ekipa borca iz Iđoša loše otvorila utakmicu, već u prvih 15 minuta znatnu prednost je stekao borac iz Aleksandrova i bilo je dalje lakše igrati. Ali interesovanje i sam kvalitet fudbala, posle se Iđoš trgao, vidjeli smo da i oni umeju da igraju fudbal, ali kažem, Aleksandrovo je mnogo bolje otvorilo utakmicu i zasluženo dovelo do kraja i plasmana u područje.